Nalazimo se ispred sportske hale u Vranju. Revakcinacija se odvija na dva punkta i to kineskom vakcinom. Revakcinacija i vakcinacija građana se od subote odvija u velikoj sali sportske hale, a imunizacija stanovništva se odvija bez gužvi, kažu doktori. Na samom ulazu građani se prijavljuju. Nakon toga se popunjava saglasnost, a potom odlaze na pregled kod doktora. Doktor ih šalje na sljedeći punkt gdje se proverava koja doza vakcine je u pitanju, a potom sledi vakcinacija građana. Do sada je vakcinisano blizu 20.000 građana. Najviše je onih koji su se odlučili za kinesku vakcinu.